U proteklom periodu lista Saša Bonović Sigurno napred za Paraćin sprovela je, za razliku od političkih, anketu komunalnog karaktera metodom direktnog razgovora sa građanima u svim gradskim mesnim zajednicama Paraćinske opštine. Slučajni uzorak od 1958 domaćinstava sa kojima se pričalo od vrata do vrata. Ovo je 8 puta veći uzorak od uobičajenog za grad ove veličine. Želili smo da ovi podaci budu što tačniji i što merljiviji. Od ovog broja obiđenih domaćinstava, 990 anketiranih građana, odnosno 50,5% građana, dalo je podršku izbornoj listi Saša Punović Sigurno napred za Paraćin. I ovo je jedno od 2 politička pitanja gde su se građani jasno izjasnili da oni potpuno podržavaju program za Paraćin i da će u buduće glasati za ovu izbornu listu. Svi građani potpisali su anketu. A nakon urađene ankete, izborni štab ove liste je pozvao sve anketirane građane gde su ti podaci koje su oni u anketi naveli potvrđeni i gde su se oni ponovo vrlo jasno i konkretno izjasnili da daju podršku izbornoj listi Saša Punović Sigurno napred za Paraćin. Sve ankete su ovde i svi mediji mogu da im pristupe i da ih vide. Mi smo ih ovde i postavili. Ovo su kopije, ovde su originali ovih anketa i imate ovde po adresama tačno šta je obiđeno i koje su to domaćinstva koje su obiđena. Drugo političko pitanje bilo je kako građani ocenjuju rad lokalnih službi i negde oko 63,2% građana ocenilo je odličnom, dakle peticom, rad lokalnih službi. U proseku ta ocena iznosi 3,69 i je bolja je od ranijih anketa koje su rađene. Među najvećim problemima u Srbiji anketirani građani izdvojili su nezaposlenost. Nešto više, 90% građana smatra da nezaposlenost jeste najveći problem u Srbiji. Ovo nije neočekivano, pa ipak veliki broj građana našeg grada, čak 56,51%, nije informisano da je švedska kompanija Ringmaster već počela sa radom u Paraćinu. Oni koriste sada trenutno halu firme Polet, a u toku je izgradit će se ceo industrijski park u industrijskoj zoni Zmić za potrebe ove firme, ali i drugih firmi koje žele da investiraju. Kroz anketu utvrđena je informisanost građana o projektima koji se realizuju, odnosno čija realizacija predstoji, velikom projektu vodosnabdevanja, izgradnji sistema odbrane od poplava na Crnici, proširenju kejskih staza, rekonstrukciji i dogradnji bolnice i doma zdravlja, gradskih i prigradskih ulica, u poslednjih 30 godina najvećoj rekonstrukciji 6 osnovnih škola, dogradnji centra za socijalni rad, uređenju trga u centru grada i fontane, izgradnji 3 nova parkinga sa oko 200 mesta, višespratnoj javnosti. Analizom dostupnih i proverljivih rezultata ankete može se zaključiti da su stanovnici grada zadovoljni sprovođenjem programa za Paraćin 2016-2020. Izborna lista Saša Punović Sigurno napred za Paraćin nastavlja sa realizacijom rešavanja prioritetnih problema sa ciljem poboljšanja uslova za život i rad svih građana. Poručuju sa liste Saša Punović Sigurno napred za Paraćin.